10 minuta je proteklo od trenutka dojave do trenutka hapšenja. Jedne noći u Sarajevu, u naselju koje inače slovi za mirno i porodično. U Ablagijinom Sokaku na Mošćanici, jedan mladić je izgubio život, a policija je stigla i reagovala prije nego što je iko od komšija uopšte shvatio razmjere onoga što se dogodilo. Međutim, ono što je uslijedilo u danima poslije otvorilo je pitanje koje zvanični izvori do danas nisu potvrdili. Pitanje o tome u kakvom je odnosu osumnjičeni zapravo bio sa žrtvom. I to je pitanje na koje ćemo se vratiti, korak po korak, onako kako to činjenice dozvoljavaju. Priča počinje u opštini Stari Grad, u dijelu Sarajeva, koji mještani nazivaju Mošćanica, tik uz Ablagijin Sokak. To je kraj uskih uličica, starih porodičnih kuća i dvorišta, koja se nižu jedno pored drugog, mjesto gdje se susjedi uglavnom poznaju decenijama i gdje se prema riječima ljudi iz kraja rijetko dešava bilo šta što narušava uobičajeni mir. Ovakvi krajevi starog grada sa svojim strmim uličicama i kućama nagnutim jedna prema drugoj dio su slike Sarajeva koju rijetko vidimo u vijestima, jer se u njima vijesti obično i ne dešavaju, a kad se ipak dese, potres se osjeti u cijelom komšiluku, ne samo u jednom dvorištu. Te noći, između 2. i 3. avgusta, tačnije u 22:50 časova, operativni centar Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo primio je dojavu da je jedna osoba povrijeđena oštrim predmetom. U tom trenutku, niko izvan uskog kruga uključenih još nije znao razmjere onoga što se zapravo dogodilo. Sarajevske ulice su te noći izgledale kao i svake druge, tihe i uspavane, sve dok se među kućama starog grada nisu pojavile plave rotacije policijskih vozila. Za samo nekoliko minuta mirna slika jednog običnog kraja pretvorila se u mjesto uviđaja, sa trakama, službenicima i komšijama koji su, prema svjedočenjima medija, izašli pred svoje kuće da vide šta se dešava, mnogi od njih i dalje u pidžamama, probuđeni sirenama koje ta ulica rijetko čuje. Prema zvaničnom saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, poginuli je muškarac star 28 godina, rođen 1998. u Sarajevu. Više nezavisnih medija, među njima Avaz, Balans Docka Totok Tokpa i Dep, navodi njegovo puno ime, Haris Babić, iako samo zvanično saopštenje policije koristi isključivo inicijale HB. Osumnjičeni je, prema istom saopštenju, muškarac rođen 1979. godine, star 47 godina, također iz Sarajeva. Zvanično se navode samo inicijali MQ. I to je jedini podatak o identitetu osumnjičenog koji je do danas potvrđen kroz zvanične kanale. Jedan izvor je objavio i puno prezime, ali ga ni jedan drugi nezavisni medij nije potvrdio, te ga iz tog razloga ovdje ne navodimo, a osumnjičenog ćemo dalje pominjati isključivo pod inicijalima MK. Ovakva razlika između jednog i preostalih izvora nije neuobičajena u prvim satima nakon ovakvog događaja, kada se informacije prikupljaju brzo i ne provjeravaju uvijek na isti način, što je i razlog zašto se ovaj izvještaj oslanja na ono što potvrđuje veći broj nezavisnih medija, a ne na pojedinačan navod. Policijski službenici su osumnjičenog lišili slobode u 23 časa, samo 10 minuta nakon prijema dojave, brzinom koja govori o tome koliko je reakcija bila neposredna. Ljekar Zavoda za hitnu medicinsku pomoć kantona Sarajevo stigao je na lice mjesta ubrzo nakon dojave i konstatovao smrt. Dežurni tužilac tužilaštva kantona Sarajevo je odmah obaviješten i rukovodio je uviđajem koji su na terenu sproveli pripadnici uprave policije. Prema dostupnim podacima, do smrtnog ishoda je došlo uslijed povreda zadobijenih oštrim predmetom, nožem. Zvanični izvori za sada ne otkrivaju dodatne detalje o samom činu, niti se navodi bilo šta van ovih potvrđenih okolnosti, a mi se, iz poštovanja prema porodicama i prema samoj istrazi, zadržavamo isključivo na onome što je zvanično saopšteno. Istraga o tačnim okolnostima ovog događaja je, prema riječima nadležnih, još uvijek u toku, a javnost se upućuje da dalje informacije prati isključivo putem tužilaštva i Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo. Ovakav pristup
gdje se zvanične institucije oglašavaju postepeno, uobičajen je u ovoj fazi istrage i ne znači nužno da su nadležni otkrili manje nego što javnost pretpostavlja, već samo da procedura zahtijeva vrijeme. Ono što zvanično saopštenje ne pominje jeste priroda odnosa između osumnjičenog i žrtve i upravo se tu vraćamo na pitanje iz uvoda. Prema nezvaničnim informacijama koje prenose pojedini regionalni portali, osumnjičeni i žrtva su navodno bili u srodstvu. Tačnije, prema tim navodima, riječ je bila o odnosu punca i zeta. Važno je jasno naglasiti da nijedno zvanično saopštenje Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo ne potvrđuje ovu porodičnu vezu. Ona se pojavljuje isključivo kao nezvanična informacija, prenesena od strane pojedinih medija i mora se posmatrati sa tom rezervom, koliko god djelovala uvjerljivo. Ukoliko se ova veza zaista pokaže tačnom, ona bi ovom slučaju dala potpuno drugačiju težinu, jer bi značila da je tragedija pogodila dvije osobe koje je, prema navodima, vezivala i porodična bliskost, a ne samo susjedstvo ili poznanstvo. Dok se to zvanično ne potvrdi, ova informacija ostaje u domenu nezvaničnog i prenosimo je isključivo kao takvu, uz jasnu ogradu prema izvoru koji je prvi objavio. Za porodice obje strane, bilo da se srodstvo pokaže tačnim ili ne, gubitak jednog člana i hapšenje drugog predstavljaju dubok potres i upravo iz poštovanja prema njima ovaj segment priče prenosimo obazrivo, bez nagađanja izvan onoga što je zaista rečeno u dostupnim izvorima. Prema više izvora, ubistvu je prethodio verbalni sukob između dvojice muškaraca. Ovaj detalj se ponavlja kroz veći broj nezavisnih izvora i predstavlja jedan od rijetkih elemenata konteksta koji je šire potvrđen, iako ni ovdje zvanično saopštenje ne ulazi u detalje o samom sadržaju razgovora. Jedan izvor, portal Jabuka TV, koji prenosi tekst raport.ar, navodi da je sukob, pored verbalnog, bio i fizičke prirode. Taj podatak nije potvrđen ni u jednom drugom od provjerenih izvora, te ga prenosimo isključivo kao pojedinačan navod, a ne kao utvrđenu činjenicu. Šta je tačno prethodilo tragičnom ishodu van ovog verbalnog sukoba, za sada nije poznato i nijedan zvanični izvor ne navodi razlog spora. Bilo kakvo nagađanje o motivu, bilo da je riječ o novcu, imovini ili porodičnim odnosima, ne bi imalo osnova u dostupnim podacima, te se ovdje svjesno uzdržavamo od bilo kakve pretpostavke, koliko god publika možda željela brz i jednostavan odgovor. Ostaje da se sačeka zvanični tok istrage kako bi se ove okolnosti razjasnile, a mi ćemo, ukoliko nove, potvrđene informacije budu dostupne, ovu priču dopuniti. Tužilaštvo kantona Sarajevo, u saradnji sa upravom policije, nastavlja da radi na ovom slučaju. Uviđaj je sproveden u noćnim satima, neposredno nakon događaja, a dežurni tužilac je od samog početka bio uključen u koordinaciju rada na terenu, prikupljanje dokaza i saslušanje svjedoka iz kraja. Dalji koraci istrage, uključujući saslušanje osumnjičenog i utvrđivanje svih okolnosti koje su prethodile tragediji, prema zvaničnim informacijama još uvijek traju. Nadležni organi za sada ne iznose dodatne detalje, a javnost se poziva da informacije prati isključivo putem zvaničnih saopštenja Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo i tužilaštva kantona Sarajevo. Ovaj slučaj se ne smije miješati sa drugim, potpuno nepovezanim kronika vijestima koje su se tog istog dana pojavile u regionu, uključujući potjeru za osumnjičenim poznatim kao Ždral zbog pokušaja teškog ubistva, kao i slučaj Mustafe Mehića iz Gradačca, jer se u sva tri slučaja radi o različitim ljudima, različitim mjestima i potpuno različitim okolnostima. Ovakva poklapanja u vremenu dešavaju se povremeno u hronici i upravo zato je važno jasno razdvojiti svaki slučaj pojedinačno, kako se detalji jednog ne bi nehotice pripisali drugom, a čitaoci i gledaoci stekli pogrešnu sliku o događajima koji, osim vremenskog okvira, nemaju nikakvu drugu vezu. Kako istraga u slučaju Mošćanica bude odmicala, dodatne, zvanično potvrđene informacije će vjerovatno postati dostupne javnosti, a mi ćemo ih, kada stignu, prenijeti sa istom pažnjom kojom smo pristupili i ovom izvještaju. Haris Babić je imao 28 godina.
Iza njega su ostali porodica, prijatelji i komšije iz kraja u kojem je odrastao. Kraja koji je te noći, bar na kratko, prestao da bude miran onako kako je to inače bio decenijama. Njegova smrt i sve okolnosti koje je prate podsjećaju koliko brzo se jedna obična noć može pretvoriti u tragediju za cijelu porodicu i koliko je važno da se o ovakvim događajima izvještava sa pažnjom, strpljenjem i bez nagađanja, sve dok se činjenice zvanično ne utvrde. U ovakvim trenucima, brzina kojom se informacija širi rijetko prati brzinu kojom se ona i potvrđuje i upravo je ta razlika ono što ovakve priče čini osjetljivim za svakoga ko o njima govori. Porodica Babić, kao i sve porodice koje na sličan način izgube nekog svog, zaslužuju mir, dostojanstvo i vrijeme, dok nadležni organi rade svoj posao do kraja. Neka mu je rahmet duši.